Cijena od 98,5 miliona maraka za poslovnu zgradu koju je Upravi za indirektno oporezivanje ponudio Mile Radišić manja je od tržišne vrijednosti navedenog objekta. Saopštili su iz ove institucije te dodali da su pribavili stručno mišljenje ovlaštenih vještaka iz različitih oblasti. Angažovan je Centar za vještačenje i procjenjivanje Zenit Banja Luka. Ekspertski tim vještaka ovog centra sačinio je elaborat u kome je dao stručno mišljenje da ponuđeni poslovni objekat ispunjava uslove propisane tenderskom dokumentacijom. Ocijenjeno je da je ponuđena cijena ponuđača u iznosu od 84 249 000 maraka bez PDV-a, odnosno za iznos od 98 571,33 marke sa PDV-om, manja od tržišne vrijednosti navedenog objekta koja je utvrđena od strane ekspertskog tima vještaka na dan vještačenja. Dodali su da je navedeni tim procijenio tržišnu vrijednost poslovnog objekta na iznos od 97 430 000 maraka bez PDV-a kao realnu tržišnu vrijednost, s obzirom na kretanje cijene na tržištu nekretnina u Banja Luci na dan procjene. Kako je ekspertski tim vještaka utvrdio da ponuđeni poslovni objekat ispunjava sve tržišne uslove, a procijenjena vrijednost istoga je veća od ponuđene cijene ponuđača, Komisija za provođenje procedure je shodno tome preporučila da se donese odluka u skladu sa utvrđenim stanjem. O utvrđenom stanju ova uprava je informisala upravni odbor i od istog dobila saglasnost za preduzimanje daljnjih aktivnosti na rješavanju ovog pitanja. Nakon toga smo sa pismenim putem obratili Savjetu ministara BiH i zatražili obezbeđenje nedostajućih sredstava po kojem zahtjevu Savjet nije postupio. Požalili su se da zaposleni u Upravi za indirektno oporezivanje rade u neadekvatnim uslovima i da sadašnji prostori ne pružaju ni minimalne uslove za organizacione potrebe i odvijanje poslovnih procesa uprave. Ova uprava je u prethodnom periodu izgradila objekte za potrebe regionalnih centara Tuzla i Mostar te riješila pitanje nabavke poslovnog objekta za regionalni centar Sarajevo, a do sada je plaćeno preko 5,7 miliona maraka određenim subjektima po osnovu zakupa poslovnog prostora za ove namjene. Poručili su i da će u budućnosti nastojati riješiti pitanje smještaja za zaposlene u sjedištu i regionalnom centru Banja Luka na zakonit način i uz propisane procedure, dodajući da od osnivanja nemaju riješeno pitanje smještaja zaposlenih u ovome centru. Dodali su da su još 2007. godine raspisali javni oglas za kupovinu zemljišta za izgradnju poslovnog objekta u Banja Luci, ali da nije dostavljena niti jedna ponuda.